ruske kamikaze u napadu na Kijev i Zaporožje. Snimak specijalnog voza koji obavlja zadatke. U toku je 287. dan specijalne ruske vojne operacije u Ukrajini. Nastavljaju se borbe u Ukrajini. Kijev optužuje Moskvu za raketne napade na predgrađe Zaporožja. Rusija sa druge strane optužuje Ukrajince da gađaju nuklearku u Zaporožju. Tvrdi i da su ukrajinske snage potisnute iz dijela Donjecka. Ruski ministar odbrane Sergej Šojgu je istakao da ruske oružane snage provode masovne napade na ukrajinska preduzeća odbrambene industrije, sistem vojnog upravljanja i druge objekte preciznim oružjem dugog dometa.